Od 122 prijavljena, 75 udruženja sa područja nedovoljno razvijenih opština dobilo je sredstva kroz projekte od javnog interesa. Od toga je 58 udruženja iz Surduličkog kraja. Na ovaj način se skreće pažnja na postojanje ovakvih sredina, a današnji dan je posebno važan jer sam sigurna da smo svi svesni koliki je značaj postojanja udruženja građana u našim sredinama, jer upravo udruženja građana svojim projektima omogućavaju razvoj i napredak sredina u kojima su ostvareni. Udruženje Bezbedno dete je deo fondacije Tijana Jurić, odnosno Centra za nestalu i zlostavljanu decu. U Vlasotincu već 3 godine postoji ogranak tog centra. Ove godine smo konkurisali sa festivalom etno muzikologije, odnosno tradicionalnim etno pesmama, i ovo je druga godina po redu kako se održava u Vlasotincu. Inače, ranih godina je, odnosno 5 godina je u Bajmuku organizovan i on je u čast Tijane Jurić, zato što je ona i upisala etnomuzikologiju i time se bavila. Projekat za koji smo mi dobili sredstva po osnovu ovog konkursa zove se A kao Aleksinac. Ideja je da predstavimo Aleksinačku opštinu, koja spada u red nerazvijenih opština jer smo ovde, na najbolji mogući način, izložbom koja će predstaviti svako slovo. Naći će po jednog pisca, umetnika, značajnu ličnost naše opštine. Mi smo dobili jednu donaciju koja znači našem udruženju, a naročito i ljudima koji su korisnici ovih sredstava. Inače, ja kao i moje udruženje imamo preko 2000 njih koji su ugroženi na razne načine, kojima pomažemo na razne načine. Tu je puno samohranih roditelja sa malom decom, učesnika ratova koji su invalidi i naravno ugroženo stanovništvo u Kuršumli i okolini. Ugovore je potpisao ministar za unapređenje nedovoljno razvijenih opština Novica Tončev. Za ove namene izdvojeno je ukupno 15 miliona dinara. Ove godine projekti su pristizali iz 44 nedovoljno razvijene opštine. Ovo je treća godina zaredom kako Kabinet za razvoj nedovoljno razvijenih opština dodeljuje sredstva udruženjima sa nerazvijenih područja. Mi smo sad funkcionišemo kao kabinet bez portfelja. Ja mislim da ovo treba da preraste u jedno ministarstvo ako hoćemo ravnomeran razvoj naše Srbije. Znate šta, makom su ove opštine koje su pogranične i ljudi koji sede tu su i naši graničari, odnosno čuvari naših granica. Zbog toga moramo više sredstava i bolje uslove da damo i da obratimo pažnju na nedovoljno razvijene opštine. Dobili smo isti budžet kao prošle godine. To je negde oko 340 miliona dinara za 44 opštine za infrastrukturne i druge projekte, što je stvarno malo. Tončev kaže da je u planu edukacija ljudi koji će pisati projekte ne samo za ministarstva Srbije, već i za zemlje Evropske unije i IPA fondove.